Ćao svima! Svakog dana balkanski YouTube je sve veći i mnogi kanali su prešli milion suba i sada se upućuju ka novom cilju ili tiga 10 miliona. Uglavnom, udobno se smestite pošto vam na Let's Do It kanalu predstavljamo top 5 balkanskih YouTubera koji će dobiti Diamond Play Button. Muđa. Muđa je srpski youtuber koji se smatra za jednog od osnivača balkanske YouTube scene. Snima gaming i već posjeduje Golden Play Button, što znači da je prešao milion suba i da će se svojim daily uploadom definitivno stići do 10 miliona jednog dana. Baka Prase. Ovo je jedini kanal na listi koji još uvijek nije prešao milion suba. Trenutno je na 850.000, ali zbog velikog rasta će ubrzo doći do Gold Play Buttona, a za koju godinu će 100% brojati 10 miliona. Tiger Production. Ovo je slovenski kanal koji trenutno broji 2 miliona i 600.000 suba. Snima zanimljive kompilacije sa životinjama i to privlači veliku publiku što dovodi do brzog rasta ovog kanala. IULETM. U pitanju je rumunski kanal koji snima najobičnije gameplayove, i to bez ikakvog edita ili glasa, što znači da ovaj youtuber u potpunosti anoniman, pa zato ima gledaoce sa svih strana svijeta. Trenutno je na 2,5 miliona suba ili tiga 1/4 od Diamond Play Buttona. Lifehacks and Experiments. Ovaj drugi Srbijanov kanal na kom je samo za godinu i pol dana došao do skoro 4 miliona suba. Na njemu izbacuje zanimljive vide i ima zaista kreativne ideje, te samim tim zaslužuje 10 miliona. Camaro Cat. Znam da nikad ne stavljam bonus stavke u klipove, ali ovo danas je izuzetak. Camaro Cat je albanski youtuber koji snima dečiji sadržaj na španskom i sada ima 1.400.000 suba, ali samo u zadnjih mjesec dana je dobio 500.000 novih pretplatnika. To znači da bi veoma brzo mogao doći do 10 miliona ili tiga Diamond Play Buttona. To bi bilo to od ovog klipa, ekipo. Ja se nadam da vam se svidio i da se vaš omiljeni youtuber našao u videu. Te samim tim ako jeste, onda ostavite like i obavezno se subujte na kanal kako bismo što pre stigli do 100.000 suba. Hvala vam unaprijed, najjači ste.